Juče je bio Svjetski dan zdravlja, a danas u prostorijama Crvenog krsta sprovodimo bazar zdravlja. U saradnji sa Društvom protiv šećerne bolesti i Domom zdravlja sproveli smo određena mjerenja krvi i odnosno šećera u krvi i krvnog pritiska. Korisnici Narodne kuhinje su zadovoljni ovim pregledom i zahvaljujem se svima koji su učestvovali u bazaru zdravlja, a sljedeći bazar zdravlja će biti organizovan u blizini negdje kod nas u nekoj mjesnoj zajednici.